أذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعك دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير تحلق في ثقافات Gospodaru svjetova, koja dova od nas ti je najdraža. Svakim trenom ja bi ti je učio. ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار
تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala Allahu Dželešanu koji je dao da učenje i pamćenje Kur'ana bude jedno od njegovih znamenja ljudima. Salavat donosimo i selam prinosimo Muhammedu alejhi selam koji dostavi Kur'an časim. Neka je Allahova milost na sve nas koji se družimo s Kur'anom tako što ga učimo, odučavamo druge njemu ili slušamo njegove ajete. Poštovana braćo i sestre, dragi džematlije i uvaženi gosti, Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Dobrodošli na mubarek svečanost hafizu, dobu mladom hafizu Suhejbu Čezoviću. Dozvolite mi da u svoje ime i ime vas srdačne selame i toplu dobrodošlicu izrazim našim uvaženim čestitim predstavnicima vjerskog, političkog, društvenog života kod nas. Stoga selamim i veslanika Rejsul Uleme, magistra Hafiza Mensur Efendiju Malkića, glavnog imama Međusa Islamske zajednice Sarajevo, magistra Velid Efendiju Davutovića, načelnika općine Novi Grad, magistra Semira Efendića, novinara islamskih informativnih novina Preporod i islamskog radija televizije Bir. Zatim direktora fonda Bošnjaci, gospodina Šahina Kerbu. Sve prisutne hafize, imame i vas, draga braćo, još jednom selam. Draga braćo i sestre, danas smo se okupili ovdje u džami na Briječju vrtu da podijelimo radost ovog trenutka, veliku radost za sve nas, ali svakako najveća za našeg mladog hafiza i njegove roditelje. Današnja svečanost za nas je dvostruka, značajno veličanstvena. Prva važnost svečanosti je što zvanično dobijamo trećeg hafiza iz ovog džemata, a on je Suhejbu Čezović.
Prije njega titul hafiza ponijeli su Elmir Mašić i Sabina Hasović, oboje svrštenici Gazi Huzrebegove medrese. Drugi značajan povod ili važnost ove svečanosti ogleda se u tome što je ovo prva hafizska dova u našem džematu, džematu Riječne vrto. Eto, zbog toga smo svi mi danas sretni i radosni. Draga braćo i poštovane sestre, kako je hafizska dova organizirana u okviru institucije Medresa Islamske zajednice Sarajevo, stoga za domaćina ove svečanosti s pravom pozivam glavnog imama, magistra Felipe Efendi Davutovića, da nam se obrati. Alhamdulillah, rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Imma yablughanna 'indaka al-kibra ahaduhuma aw kilahuma fala takul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Sadaqallahu al-azim. Drage braće i drage sestre, uvaženi nastavničke iz Sulemi, uvaženi hafizi, imami, uvaženi mladi hafiz Suhej Česović, da je njegov babo koji je pred njega, uvažena ova naša djeca iz Vekteva koju vidim, jesam načelnika na počinje novi dan. Selam. Posebno sve vas selam. Assalamu alaikum. I molim Allah Dželešanu da vas sve nagradi za vaš današnji dolazak ovdje u ovom Hrvatskom džamiju i ovim najljepšim povodom koje nam je pripremio mladi hafiz Suhej. Sigurno je ovo jedan veličanstveni trenutak za ovaj džamat, za Medres Islamske zajednice Sarajevo, a posebno za roditelje i prijatelje mladog hafiza Suheja. Mi smo, hvala Bogu, dočekali i dočekujemo evo na ovaj način da naša djeca mektevska, da naša djeca koja još nisu došla u medresu kako je to bilo najčešće slučaj kada se ide u islamsku školu, dakle medresu, da tamo počnemo učiti Hifz Kur'an. Mi živimo jedno novo vrijeme u kome je, evo, novo staro vrijeme, jer su nekada i novim prostorima i prije kroz našu povijest djeca poput Suhejba učila ovdje i naučavala Kur'an na pamet. Evo, ponovo živimo to sretno vrijeme u kome je ova djeca, mladi momci koji stasaju tek za život, uči Kur'an na pamet. Allah Dželešanu kaže: "Ste izumirla ve nunezilu minel Kur'an i ma huve šifa'u wa rahmetun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa hasara." Mi Kur'an objavljujemo da on bude lijek i milost za vjernik. Lijek i milost za vjernik. Evo, na ovaj način kako nas Allah Dželešanu obavještava, mi treba da na taj način i živimo i razumijevamo Kur'an, da je on lijek za naše duše, za naše živote, za naša teška stanja kroz koja prolazimo, ali hafizi Kur'ana koji na pamet znaju Kur'an, na pamet nauče Kur'an, oni su također u nekom smislu naš lijek. Jer u susretima sa hafizima uvijek se prisjećamo objave Kur'ana, onoga što nam Allah Dželešanu ukazuje. Oni kao da su neki znakovi, ajeti, koji nas uvijek podsjećaju na Allaha Dželešanu, poput ezana koji čujemo, koji nas podsjeća na džamiju, na Allaha, na džamiju, na naše obaveze prema Allahu. Tako je i sa ovim hafizima koji nas na taj način časte i koji sijaju nurom, jer je Kur'an nur, jer je Kur'an svjetlo,
I ono će obasjavati i ono obasjava i na dunjaluku, i kad to mi ne vidimo i ne mislimo i ne znamo, ono obasjava nama put kojim treba da idemo. Pravi put. Put u kojem je manje grijeha i manje neposlušnosti Allahu dželešanu, jer nema nepogrešivih ljudi osim poslanika. Oni će širiti svjetlo i na ahiretu. Oni će širiti svjetlo i na ahiretu. I mnogi će htjeti da slijedi to svjetlo, nur Kur'ana, nur dobrih djela na ahiretu. Ali danas je najveća radost roditelja Suhejba. Suhejb možda ovo i ne razumije danas, to što je naučio, koju vrijednost nosi u svom srcu. Jer su naša srca, kako poslanik kaže, posude za Allahovu riječ, za Kur'an. On možda nije toga svjestan danas. Vrijeme koje je pred njim, ako Bog da, razumjet će ono što je u ovom vremenu uradio i naučio, ali znaće vrednovati, ako Bog da, roditeljsku brigu i roditeljsku pažnju koju je imao, pa je ovo postigao što je postigao. Jer bez nas, roditelja, draga braća, drage sestre, bez vas, majki, nema čestite djece. Ako ostavimo djecu da ne znaju za Boga, dragi, ako ih ostavimo da hodaju po ulicama i skaču ovuda, ili ono da kudi pustimo, i ne znamo i ne brinjemo gdje su, neće znati, ne samo neće naučiti hifz Kur'ana, nego da neće znati da su muslimani. Zaboravit će i to, svejedno koliko je šehidske krvi provedeno, svejedno što su često i ta djeca šehidska, neće znati ako ne budemo vodili brigu o njima, ali neće nam znati ni uzvratiti u nekom trenutku kada nam pomoć naše djece bude najpotrebnija. Kaže, mislim da Hazret Omer govori o tome da na sudnjem danu, kada čovjek će imati nagrade i pitaće se otkud mi dobra djela koja ja nisam radio, se vati za nešto. Onda će mu se kazati, to su se vati tvoje djece. To su se vati tvoje djece dobra koja oni čine u svome životu, ponašaju se kao musliman, juče dobro. Kaže da je Hazreti Omeru došao otac i sin. I sin se žali na oca i kaže kako ga njegov otac pothrani. I pita Hazreti Omer, je li to tako, pita njegovog oca. A njegov otac odgovara ovako: o vladaru pravovjerni, ja sam nekad bio snažan i moćan, kad je moje dijete bilo slabo i nemoćno. Ja sam tada imao puno imetka i svega što mi je trebalo. Moje dijete nije imalo ništa. Bilo je ovisno o meni. Danas on ima snagu i moć, a ja slab i nemoćan. Danas on ima puno imetka i svega, ja sam siromašan. Nemam ništa i on štedi na meni. Od meni uskraćuje i svoju ljubav, i svoju pomoć, i sve drugo što je meni potrebno. I onda je Hazret Omer, kako je mogao, tada kazao, idi i uzmi to njegovo, tvoje. I pošto je Hafiz Mensur Efendija ovdje, on će nam govoriti također, koje stani Kresulemi, ja ću još samo završiti, zato što s ovih dana možete samo praviti poređenje kada vraću. Roditelja i djeteta koji kroz Kur'an i Ibrahima i njegovog sina, Nuh a.s. i njegovog sina, ali evo konkretno kod nas, evo imate roditelje Suhejba, imate ove roditelje koji su prije koliko ima mjesec dana ubili svoje vlastito djete. I ne samo da mi smo to zorno vidjeli, to sam više govorio na džumi, to smo zorno vidimo, dakle svi su pravo koji je pratio video. Ali ima nešto još, imamo zločine koje ne vidimo, a stalno ih činimo. Veći zločini su od toga to ili u istoj rani.
to što naše majke, vi majke, ubijate svoju vlastitu djecu prije nego što ih rodite. Prije nego što ih rodite. Naše žene, naše majke ili ko već, kada vrši pobačaj, abortus, kako se to zove, dakle ubijaju svoju vlastitu djecu, zločin nad vlastitim djetetom koji nije javan, tajan, ne zna ga svako. Ali puno je takvih zločina koje mi danas imamo i gledamo. I samo pravite usporedbu i roditelja i djece. I roditelja i djece na taj način. Roditelja koji brigu o svojoj djeci, koji brigu o svojoj djeci i djece koja na taj način uzvraćaju svojim roditeljima. Nema veće radosti i zahvalnosti koju je danas Suhej pružio svome ocu, svojoj majici. Nema veće radosti. Nema veće zahvalnosti. To je najviše što mu je, najviše što se može dobiti kao dar i poklon. Evo, njegovi roditelji su dobili. To je najveći dar koji će biti na sudnjem danu, ako Bog. I njemu, i njegovom Suhejbu i nama će biti što nama, koji smo danas svjedoci ovoga trenutka. Koji se radujemo ovom trenutku. I nas će Allah zadovoljiti ako Bog da nagradi. Ali, draga braćo i sestre, neka nam Suhejb i drugi Suhejb koji uče Kur'an i znaju Kur'an na pamet budu opomena da se može Kur'an učiti i naučiti i na pamet. Ako ne možemo naučiti cijeli Kur'an, možemo njegove dijelove pa učiti to stalno, družiti se sa Kur'anom, da naš dan počinje sa abdestom, sa namazom, sa Kur'anom, da naš dan završava sa abdestom, sa Kur'anom, sa namazom, i onda ćemo biti sretni ljudi. Bit ćemo zadovoljni. Molim Allaha dželešanuhu da našem hafizu Suhejbu Allaha dželešanuhu da svaki hajr u njegovom životu. Da čuva Kur'an kojeg je naučio u svome srcu, koje je sad nosi u svojoj glavi, svome umu. Da mu Allah pomogne da živi Kur'an kroz svoj život koji je pred njim, a da njegovim roditeljima Allaha dželešanuhu podari radost koju ovo već uživaju, hajde i svako dobro i bereket na dunjaluku, ako voda i na hiretu i od njihove druge djece. Selam. Zahvaljujemo se glavnom imamu koji nas je počastio kazanim nasihatima kojima ćemo se svi mi ako voda okoristiti. Draga braćo i sestre, želim da vas poznam sa biografijom našeg mladog hafiza. Suhejb Česović rođen je 1. marta 1998. godine u Sarajevu od oca Samira i majke Samide. Pohađa 9. razred osnovne škole El Amel u Osijeku, općina Iliđa, gdje se nastava odvija na arapskom jeziku i naš hafiz odličan je učenik. Prve kur'anske sure naučio je pred svojim roditeljima, ocem Samirom i majkom Samirom. Kada je imao 6 godina, naučio je na pamet cijeli Amneđus. Kako je od mladna pokazivao zbiljnost i oslovunost, tako počinje postepeno učiti na pamet ostale džuzove Kur'ana. Redovnim učenjem koje je zahtijevalo ulaganje velikog napora i truda, kao i ostavljanje uobičajene dječje svakodnevnice, Suhejb je savladavao, memorisao ajet po ajet, stranicu po stranicu, džuz po džuz, dok nije naučio konačno cijeli Kur'an. Sa aktivnim spremanjem i utvrđivanjem naučenih stranica Kur'ana, Suhejb je počeo 2011. godine. Od kada su ga preslušavali Sulejman Efendija Posavljak, doskorašnji imam u ovom džematu, zatim ovdašnji hafiz Elmir Efendija Mašić, te na kraju ulogu hafiza preuzeo je Amar Efendija Bašić, imam u džematu Burgulistan. Kada sam upoznao hafiza i primijetio da se ističe od ostale mekerske djece, dodatno, to jest van mekerske nastave,
počeo sam raditi s njim na usavršavanju učenja, primjeni hedžijskih pravila. Tako da je prošle godine uzeo učešća na medijskom takmičenju i osvojio prvo mjesto iz kategorije kirajeta na nivou sarajevskog mežisa. U periodu od 22. januara do 2. februara ove godine Suhejo Česović uspješno je okončao polaganje hipsa pred komisijom za hips Rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Molim Allah Dželešanu da podari mladom hafizu svako dobro, da ga nagradi za uloženi trud, da mu podari snage, da naučeno sačuva i primjeni. Amin. Amin. Poštovani džemate, sada će nas prisutni hafizi počastiti učenjem odlomaka časnog Kur'ana. Potom će posljednje sure Kur'ana proučiti hafiz Suhejb, a dovu će učiti njegov muhafiz Amar Efendi Bašić. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء
رسولا أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء
ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار
رب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. وما أرسلناك إلا رحمة.
رحمة للعالمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل من آثار بقاء القرآن حفظ الحافظين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد تعرض عليه الأعمال أمته ولا سيما حفظ الحافظين، وعلى آله وأصحابه المستنبطين من القرآن الأعمال الحسنة التي أشرفها حفظ الحافظين. اللهم يا أحفظ الحافظين، احفظنا من سوء الأعمال والأقوال في هذا الحال والمال، واتبعنا إثر من سميته في الأزل بمحمد وأحمد عليه السلام في أصدق المقال، وأيده بالنبوة والرسالة مليته بالفضل والكمال، وهو على كل خير دال، يا مفرج البال ويا كثير النوال ويا ذا الجلال والجمال. اللهم اجعلنا خادمين بخدمة القرآن، والمتمسكين بعروة القرآن، والمتكرمين بكرامة القرآن، والمتشرفين بشرافة القرآن، بحرمة الرسول الأمين الذي أنزل عليه الروح المبين، الذي أنزل عليه الروح الأمين بالكتاب الكريم المبين، وأبقيت شريعته إلى يوم الميزان. اللهم اجعل القرآن لنا تاجا على رؤوسنا، ودافعا عنا لكل يؤوسنا، وشفعه اللهم في مغفرة ذنوبنا واستتار عيوبنا وانفراج قلوبنا. إلهي، نحن عبادك العاجزون اجتمعنا في هذا الجامع الشريف والمعبد المنيف، لنرجو لنا اللهم أن تبلغ الثواب الحاصل من حفظ هذا الحافظ، ونرجوك اللهم أن تجعل هذا العبد الحافظ صهيب ابن سامر تشيسوفيتش المباني كلامك القديم حافظا لمعانيه ونكاتيه مع الذوق من لذاته، يا كريم يا رحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Zahvaljujemo se hafizima koji su odvojili svoje vrijeme i danas nas počastili svojim učenjem kuranskih ajeta koja su osvježila naša srca. Ovdje s nama je izaslanik Rejsul Leme, magistar hafiz Resul Efendija Malkić, koji pozivam da nam se obrati prigodnim glasom. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى: نك الصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم، نيجو شاسم بولتسو شست أصحابه i na sve muslimane. Uvaženi glavni imam Međuislamske zajednice, magistar Ferije Efendija Davutović, poštovane kolege, posebno hafizi, načelniče, draga braće i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na samom početku želim da vam prenesem selame od Rejsulovog uleme u Bosni i Hercegovini, Huseina Efendije Kavazovića, kao i selame od predsjednika Hafizske komisije, Hadži Hafiz Ismet Efendije Spahića i ostalih članova komisije koji su, slobodno mogu reći, imali čast da uživaju krajem mjeseca januara i početkom mjeseca februara ove godine slušajući učenje Kur'ana Kerima našeg mladog hafiza Suhejba Česovića, sina Samira i Samire Sarajeva. Hafiz Suhejb je razlog zašto smo mi danas ovdje. On je uspješno položio ispred hafizskom komisijom i evo danas je ovdje u ovoj prelijepoj džamiji, u ovom prelijepom ambijentu, u ovom odabranom društvu, na hafizskoj dobi, na svojoj promociji. Vidite, starija ulema bi govorila da nije džaviz živjeti u gradu u kome nema hećima i hafiza. Hećima ljekara i hafiza čuvara.
čuvara Allahove Dželešanuhu knjige. A zašto je to ona govorila? Jednim dijelom u svom govoru se dotakao i Ferid Efendija kada je govorio o Kur'anu kao lijeku. Zato što ljekari dijagnostiraju našu bolest i određuju lijekove koje ćemo piti da bi nama bilo lakše. Zašto kažem lakše? Zato što oni ne daju zdravlje, nego Allah daje zdravlje i ozdravljenje, kako nas uči Ibrahim alejhiselam kada kaže o idan ritu tako je špi. Kada se razvolim, Allah dželešanuhu je taj koji me liječi. Jednom kad sam bio u Iranu, prošao sam na jednoj apoteci, njihovoj piše, kod nas su lijekovi, a kod Allaha dželešanuhu je izlječenje ili zdravlje. E vidite, dakle, lijekove imaju doktori, ljekari, lijekove imaju i hafizi. Oni taj lijek nose u svojim prsima, nose u svojim srcima, nose u svojim glavama i primjenjuju u svojim djelima. To je onaj kuranski ajet, on nezidu minal Kur'an ima huve šifalom wa rahmetu lil mu'minin. Mi smo u Kur'ani kerim objavili ono što je lijek i milost za vjernike. Hvala Allahu dželešanuhu. U Sarajevu je uvijek bilo kvalitetnih i dobrih ljekara, bilo je kvalitetnih i dobrih hafiza, a jedan od tih baš kvalitetnih hafiza je i naš hafiz Suhejb. Zato koristim priliku da čestitam Mešćanske islamske zajednice Sarajevo na čelu sa glavnim imamom, jer su u redove naše islamske zajednice dobili još jednog mladog, kvalitetnog, jakog čuvara posljednje Allahove objave, čuvara Allahove Dželešanuhove riječi, hafiza Kur'ana i Kerima. Čestitam i vrijednom Eju Befendi Veliću, imamu i hatibu i mualimu ovoga lijepog džemata, ali također čestitam i Sulejman Efendi i hafizu Elmiru koji su također ulagali u mladog hafiza i koristim priliku da posebno čestitam hafizu Amaru Vašiću koji je kao mu hafiz preslušao hafiza Suhejba i na taj način pripremio ga za polaganje hifsa pred komisijom, dao zeleno svjetlo da hafiz može izaći na taj ispit i unio mu dodatnu snagu i energiju da će on uspjeti u tome. Dozvolite mi da budem ličan, ja sam danas posebno ponosan na hafiza Amara zato što sam ja bio njegov hafiz. Ja sam njegov profesor kirajeta i njegov razredni starješina. Pa mi je drago kada sada ja gledam ovako svoje učenike, kada oni izvode svoje učenike. Hvala Allahu dželešanuhu, on se evo, ako Bog da, uz Allahovu dozvolu, upisuje u onu odabranu skupinu ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, za koju Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u hadisu: "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu." Najbolji među vama jesu oni koji nauče Kur'an i Kerim, a onda druge Kur'anu poučavaju. Molim Allaha dželešanuhu da hafiza Amara uvrsti u to odabrano društvo. Čestitam i roditeljima mladog hafiza, ocu Samiru i majci Samiru. Ako sam dobro zapamtio. Posebno čestitam ocu Samiru, zato što sam ovo sazvao od njegovog sina jednog dana kad sam ga preslušavao, pa malo ostavljeno popričano. Rekao mi je hafiz da je njegov otac naučio ga prve harfove. Pitao sam ko je naučio ga, ko je mali njegov. Kaže, učio najviše sam, ali babu ga je naučio prve harfove. Znači, otac mu je dao ključeve od zgrade koja se zove znanje ili od zgrade koja se zove hips i onda je to lako njegov sin otručao koji je dovršio taj posao Hamdula. Kod nas učenjaka za neko kad je uspješan, kad je dobar, kad je kvalitetan, ima jedna rečenica koju mi kažemo. Kažemo, blago majici koja ga rodila.
E zato ja ovdje hoću da kažem u ovoj džamiji blagovolim majici Samiri koja je rodila Hafiza Suhejba i zajedno sa ocem odhranila, odgojila, izvela na selamet i evo dovela ga do titule Hafiza i sada oni sretni gledaju trud, gledaju plodove svoga truda, svoga rada, svoga odricanja još na ovom svijetu. Oni su sretni i treba da su sretni. Ali će oni posebno biti sretni i radosni na sudnjem danu, ja to često spomenem, kada i njihov sin bude u stvari razlog da im se preda taž ili kruna na glavu, za koju Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je svjetlja od svjetlosti ove sunčeve koju mi gledamo, a bit će vrata onima roditeljima, oni koji budu učili Kur'an i Kerim i živjeli po Kur'anu. U čuhu jome ide na ime Isaija Ravije i žene Dinavije. Zapamtite dobro ove kur'anske ajete, jer ima neki čija će lica na sudnjem danu biti vesela, radosna, nasmijana. Radosna zbog truda, zadovoljna zbog truda u džennetu i svanrednome. Čestitam mladom Hafizu Suhejbu Česoviću, koji je svojim odricanjem, svojim trudom, zalaganjem i učenjem naučio Kur'an i Kerim i on je razlog naše današnje okupljanja ovdje na Briševu. On je također sretan, ali će ako Bog da biti još sretniji kada ga Kur'an, ako Bog da uđene, i ne samo to, kada ga Kur'an u ženetu dovede do najvećih ženetskih blagodati, do najvećih ženetskih dereža, do najvećih ženetskih stepena. Pitali su Hazretija Išu koliko ima dereža u ženetu, pa im ona odgovorila onoliko koliko ima ajeta u Kur'anu, toliko ima dereža i stepena u ženetu. Zato što je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Yuqalu li sahibil Qur'an", biće rečeno učaču Kur'an i Kerima, "Iqra wartaq", uči Kur'an i peni se. Peni se dženevskim deređama, dženevskim stepenima. Osvajaj dženevske blagodati. Uči Kur'an kao što si ga učio na dunjalu. Tvoje mjesto u džennetu će biti na onoj dereži na kojoj prokušiš posljednji ajet koji znaš. Univerzalan onaj broj kuranskih ajeta je kao 6666. Zato Suhejba očekujemo gore, dakle, na tom broju. Ali vidite kako Allah poslani sallallahu alejhi ve sellem kroz ovaj hadis sve nas poziva da što više učimo Kur'an i da se sa njim družimo. Da što više pamtimo Kur'an i da na taj način sebi radimo mjesto u džennetu. Kad dođete kući, sjedite i izračunajte svoje mjesto u džennetu. Izračunajte koliko znate sura iz Kur'ana, koliko te sure imaju ajeta i onda ćete vidjeti gdje je vaše mjesto ako dođe u džennetu. Vidite sami, hoćete li biti tamo na onom 10. ili 20. stepenu ili ćete biti gore u onih 6000 dereža. Nemojte Bošnjaci i Bošnjakinje da ponavljate ovu rečenicu, pa da je meni samo bilo da ja uđem u džennet za vrata. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nas ne uči tako, nego kaže kada molimo Allaha dželle šanuhu,
kada dobimo, kada tražimo nešto da Allaha Dželešanuhu, treba da tražimo ono što je najbolje, najvrijednije, najveće dženetske blagodati. Kada molite za dženet, onda molite dženet i Firdevs. I zato trudite se da u dženetu ne budete za vratima, nego da budete na onim najvećim njegovim derežama. Čestitam Hafizu Suhejbu zato što je većinu Kur'ana Kerima, kako reče, sam naučio. Bez posebne pomoći mentora Hafiza Muallima, on je neki svoj plan i program napravio i evo, uspio je, došao je do ove titule, do zvanja naslova Hafiza Kur'ana Kerima. Prije nekoliko dana smo u džamiji Kralja Fahda promovirali najmlađeg bosansko-hercegovačkog Hafiza, Hafiza Ahmeda Hamidovića. Hafiz Suhejb vrlo malo zaostaje za njim. Zapravo, čini se da je negdje oko 2 godine stariji od najmlađeg Hafiza. Znači, i on se ubraja u redove najmlađih čuvara Kur'ana i Kerima ovdje u Bosni i Hercegovini. I čini mi se da, evo, zato što imate mladog načelnika, imate i mlade Hafize Kur'ana. Zašto vam ovo želim da istaknem, da zapamtite? Zbog toga što u Bosni i Hercegovini među nekih oko 300 Hafiza Kur'ana i Kerima, većinom su to mlade osobe. Većinom su to momci i djevojke i djeca. To nam ukazuje da se Bošnjaci i Bošnjakinje vraćaju u islamu, vraćaju u Kur'anu na najkvalitetniji način, alhamdulillah. I govori nam da neće biti krize za islam na ovim našim prostorima, neće biti krize za Kur'an, neće biti krize za Bošnjake i neće biti krize za Bosnu i Hercegovinu, kako govori. Spomenuo sam to u Fahdovoj džamiji. Mi smo u proteklom periodu bili došli u krizu što se tiče učenja Kur'ana i Kerima, Hifsa. U zadnjih 30-40 godina znalo je da prolazi po nekoliko desetina godina da bi neko Hifsa došao. I zato su bile i posjećenije Hafske dobe. Bili su to veliki događaj. Ali sada, alhamdulillah, mi imamo negdje godišnje 20-ak, pa evo, prošle godine su imali 27 Hafiza. I zato se, dakle, ovi mladi Bošnjaci, mladi, ovi, oni su dali doprinos da mi sada imamo oko 300 Hafiza u našoj Bosni i Hercegovini. I ako Bog da, vrlo brzo taj broj će se podupati. Zato što u našim medresama i u našim školama Kur'ana i kod naših Hafiza i Muhafiza imaju halke koje rade i svaki dan sve više i više Hafiza, čuvara, Kur'ana i Kerima se proizvodi ovdje u Bosni. Nismo ni u čemu tako uspjeli, zapamtite, od agresije pa na ovamo, kao što smo uspjeli na polju Hifsa. Alhamdulillah. Hafiz Suhejb, on je danas 20, nismo ja i Feri Efendija. Ovo što mi pričamo, to vi sad slušate, neću se zapamtiti, poniti kući, ali mislim da je najbolja pouka i poruka da, evo sada dok sjedite, ili sutra kad sa svojom djecom sjedite kod kuće, doručkujete, pijete onu jutarnju kahu, da se zapita i razmislite. I uzmijete kao ibret Hafiza Suhejba. Kako je on uspio uz školski obaveze, uz nastavne aktivnosti i van nastavne aktivnosti i kako, evo, kako Ejub Fendija reče, uz one svakodnevne dječje obaveze, dječje igranje, uspio da nauči čitavu knjigu Kur'an i Kerim 600 stranica od korice do korice. Od bismile od sure tul Fatiha do onih riječi mi ne učinati u nas. Ako je on to uspio sve ove obaveze, pa kako to da mi ne možemo i naša djeca da naučimo dvije, tri sure sa kojima ćemo stati pred dragog Boga i namaz obaviti.
Ako je on to uspio, zašto to naša djeca ne mogu da nauče suri jasin? Da nauče Amerus? Ili zašto to naša djeca ne mogu da savladaju svakodnevne školske obaveze? A evo čujemo Hafiz, odličan učenik, i ovo se uspio. A kad je neko Hajdud, onda je Hajdud u svemu. Posebno se obraćam ovdje, ovoj omladini, ovim dječacima, da iskoriste ovo svoje doba, mlado doba, za učenje. Za učenje onih školskih obaveza, onoga što se traži od njih u škola. I da uče i u Mekteru, da uče Kur'an, da uče i Rihar. Zato što ono što nauče sada, u ovom periodu, mladi, to ostaje dugotrajno. Dakle, ne samo da brzo učite, nego to i ostaje dugo, do kraja vašeg života u vašim glavama. I od toga ćete naravno imati korist. I želim da vam poručim isto također, draga omladina, možda niste primijetili, ali gotovo sve i jedan ovdje hafiz danas je učio kuranske ajete u kojima je riječ nur, svjetlo. Ja sam poručio to, nuru, jesa, vejna, i nikim, obje, imani. Oni su učili, on ne bi nam jeđali lavu, lehu, nuren, zemlja, lehu i nur. Kome Allah ne bi dao nur, svoje svjetlo, taj neće nura imati koliko god bude želio. To me asociralo da vam kažem poruku. Nemojte griješiti. Nemojte se odavati strastima. Nemojte slijediti šeitanove puteve. Nemojte slijediti njegove stope i njegove upute. Ola te tebi u kutuvati šeitan. I ne bude kumadu u mubi. On vam je otvoren i neprijatelj. Jednog dana imam Šafija, požalio se, veliki imam Šafija, veliki učenjak koji Božnjak, požalio se svome učitelju da ne može nešto da nauči, da mu je ostavio his. I znate šta mu je rekao ovaj učitelj? Ostavi se griješenja. Savjetujete da se ostavi iz griješenja. Jer nauka, ilm, znanje, je nur od Allaha Đelešanu. A Allah svoj nur ne daje onima koji griješi. Zato vam i povezujem ovaj nur koji su učili hafiz našim kuranskim ajetima sa ovim griješenjem koje mi svakodnevno učinimo, poslušamo šeitana. Ostavite se droge i prostitucije i svih zala. Ne možete onda biti kvalitetni, ne možete učiti. Nema ilma, nema tog nura od Allaha Đelešanu. Vratite se Kur'anu Kerimu kao što se vraćaju naši čestiti Bošnjaci i Bošnjakinje. Vidite, alhamdulillah, dakle sve je više. Naravno, nismo mi uvijek i u svakoj porodici na nivou zadatka koji se traže od nas. A trebali, morali da budemo. I nismo u svakom periodu to bili. Jedan naš imam mi kazuje jednu anegdotu, istim toga koji se dogodi u njegovom žematu. Kaže, umro je jedan moj žematlija i nakon nekoliko dana, kada je nakon njegove ženaze, dođeše mi njegova djeca. Nešto donio i hoće da ostaje u žami. I imam ih pita šta je to? A ono nakon u kesu, otvorili i kažu, ovo je sežada na kojoj je naš babo klanjao. Babo umro, mi to ne praktikujemo, pa evo da ostavimo ovdje u džamiju, nek ima ovdje muslimanima, nek klanjaju. Pazite, draga braći i sestre, ovo nije samo jedan primjer. Ovako se vrlo često dešavalo i dešava dan danas. Kaže, evo ovdje tespih na kojem je moj babo Subhanov zikr činio, mi to ne činimo, jedinu ga okače na retrovizor u autu, da ostane vodu žami, pa mi se neko koristi. Koristi mi to. I evo, ovdje je Kur'an.
iz kojeg je varo nekad od špetke, od španetke učio jasi. Mi ne znamo učiti Koranu, pa evo Bog je namio, nek ima ne kuće ova djeca, ne kuće koji vjerici. Na prvi pogled fina, lijepo. Dobro, nego ne su tu, nek neko se okoristi, nek neko uči. Ali imam stavu u čudu se našao. I pokušava da vrati, da im vrati vjeru, da im vrati Koranu, pa im kaže ne možete to ostaviti u drugu džamiju. Naše džamije su alhamdala lijepo za pogledajte cilima. Nama ne trebaju 10 rada. Te sviha imamo. Kurana imamo medijski, iranski, istambulski, najnoviji, pozlaćena štampa. To nama ovdje ne treba, pogledajte, pune su rada. Nego to treba vama. Uzmite to i ponesite sa sobom svoje kući. Ne, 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 to nama ne treba, mi ne znamo. Mi ne znamo, ne gledamo, ne učimo. Zatim kaže on nema dovoljno. Poznavao sam vašeg oca. Vaš otac je bio fin musliman. Dolazi u džamiju, klanjao je, učio Kur'an i Kerim. I vas je vjerovatno savjetovao. Samo što njegovi savjeti nisu došli vaših srca. Nisu došli do ušlju. Jer da su došli, vi to ne bi ovdje sada donijeli i razloživali. Ako se sjećate vi koji ste bili u armiji koji ste bili prije ovo sada, kada dođete u vojsku, zadužite odjeću, zadužite pušku, oružje i to bude 12 mjeseci, kada krenete iz vojske, to razlužite. Pa sretni što ste to razlužili. I on njima govori, Islam je nešto što se ne zadužuje ovdje na ovom svijetu i što se ne razdužuje kada mi krenemo na onaj svijet, kada preselimo, kada legnemo, kada nas stave na tabu. Onda idu ruke iza se i amel uza se, što bi naši nama ponavljali. A Islam ostaje ovdje da ga praktikuju naša djeca. Kur'an ostaje ovdje da ga uče naša djeca. Uzmite to. Možda toga niste ni svjesni sada, ali možda će Allah Dželešanuhu dati da se otvori vaše srce, vaša prsa za Islam i za Kur'an i da vi poželite da klanjate namaz na onoj sedadi na kojoj je klanjao vaš otac. Možda poželite da zikr činite upravo na tespihu kojeg je predirao vaš otac i vaša majka. Možda poželite da učite Kur'an upravo iz onog Kur'ana iz koje je učio vaš otac. Ponesite to sa sobom. Oni odbijaju. I on ima kaže, dobro, niste pošla svog oca, niste mene, uradite kako god hoćete. Zapravo reći vam jedan hadis koji je Muhameda sam prenio, a njemu je došao Džibril Emin sa savjetima slični ove sadržine. Kaže šta god hoćeš. Kaže Allahu poslanik Etamani Džibrilu zaklada ja Muhammed. Došao mi je Džibril jednom danu i kaže ja Muhammed, o Muhammed, iš ma ši'te fe inneke mejitu. Živi kako god hoćeš, ali znaj da ćeš umrijeti. Znaj da ćeš preseliti. Ovo ono što Kur'an i Kerim poslanik kaže inak je najbit onda i na umrijeti. Zaista ćeš ti Muhammed umrijeti. I eto se Allah poslanik i svi ćemo mi umrijeti. Svi ćemo oni umrijeti. Išma šihte fe inneke mejitun. Živi kako hoćeš, ali znaj da ćeš preseliti sa ovoga svijeta. Da ćeš stati pred gospodara svijetova gdje ćeš odgovarati za ono što si ovdje činio, što se radio. Wa ahbib men šihte fe inneke mufariku. I voli koga god hoćeš, ali znaj da će se jednog dana od njega rastiti. وَعْنَ الْمَعْشِئْتَ فَإِنَّكَ مَرْزِيُّنْ بِهِ. I radi šta godiš,
Radi dobra djela. Radi loša djela. Ti sam biraš. Ali znaj da će ti prema tome biti suđena. Da ćeš nastav toga biti kažnjen ili nagrađen. Nakon ovih riječi, ova djeca su uzela onaj kurban, seđavu i otišla su svojoj kući. Šta je sa njima bilo, ja ne znam. Ali ovo je događaj koji se desio prije 30-40 godina, moguće je da su ta djeca ili da su njihova djeca ovdje danas sa nama u žami. Sa ovim porukom ću ja završiti svoje kazivanje. Molit će Allaha dželešanuhu da nam oprosti grijehe, da obriše naše loše postupke, da nam se smiluje, da nam podari dobro na ovom i na budućem svijetu, da nas zaštiti džehennemske vatre, da oprosti grijehe nama, našim roditeljima, našim nenama i dedama, našoj djeci, našim vladima, i da nam podari da nam Kur'an i Kerim na ovom svijetu bude vodič, a na drugom svijetu bude šefača. Amin, al-Karadim. Tako u tobi hada, u ostatku u lahari, u alaikum. U ovom skačanom trenutku uruči diplomu mladom Hafizu Suhejbu, koju pozivamo da priđe. Sve vas molimo da ustanete i da ovaj događaj obratimo učenju tekira. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala Rasulillah. U ime Allaha milostivog, samilosnog, po ovlasti Reisul Uleme Huseina Efendije Kavazovića uručujem najčasniju diplomu. Diplomu Hafiza Kur'ana i Kerima Hafizu Suhejbu Česoviću i na ovaj način ga proglašavam čuvarom posljednje Allahove Želešanu objave Hafizom Kur'an i Kerima. Hafize, čuvaj Kur'an i tebe će Kur'an čuvati kogod. Onoliko koliko budeš primjenjivao njegove propise, ono što nam Kur'an i Kerim naređuje, toliko će i tebe, dragi Allah, čuvati i pomagati. Neka ti Kur'an i Kerim na ovom svijetu bude vodič, a na drugom svijetu šefašija. Neka te uvede u džennet i neka te dovede do najvećih džennetskih blagodana. Hafize, Allah mubarek Allahu ostale koji su iskazali želju da nagrade mladog Hafiza da na moj poziv priđu i uruče hedije. Pozivam predsjednika džemalskog odbora Riješe Vrdo Muteveliju, čestitog Kaliba Imamovića da u ime naše džemata preda hediju mladom Hafizu. Allahu Ekber, Allah. Bošnjaci,
gospodina Šahina Kerlu da uruči priznanje Hediju mladom Hafizu, a vi znate da je Fond Bošnjaci, osnivač ovog fonda je rahmetli predsjednik Alija Izetbegović, jer s kojih se stipendira, nagrađuje učenice i stipendisti nadareni. Toga pozivam Šahina Kerlu da uruči, kako kaže, stotu hediju Hafizima koji se uručuju za tekuću fonda. Uruči. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilaha illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, wa lillahi alhamd. Sada pozivam sve vas da čestitamo Mubareklečemu Hafizu, ali prije toga želim se zahvaliti svima vama koji ste došli da zajedno podijelimo ove sretne trenutke velikim Mubarek blagođaju za porucu džema. Pozivam goste iz Vance na stromnu Mudakusku koji smo... Kad bi znao gospodaru svjetova koja dova od nas ti je najdraža, svakim trenom ja bi ti je učio, svakim dahom njome bi te slavio, svakim trenom ja bi ti je učio, svakim dahom njome bi te slavio. Tvojih zeleni ili trava koja će ih milovat, kaplja vode s koj zoveš mene znao gospodaru svjetova koja dova od nas ti je najdraža. E, onaj, što nam možete reći povodom današnjeg Mubarek dana? Pa, mašala, ja sam ponosan da sam evo i načelnik općine u kojoj smo imali 1. marta najmlađeg Hafiza u Bosni i Hercegovini, evo danas imamo 15 dana poslije toga isto tako jako mladog Hafiza, mislim da su oni vjerovatno u Bosni i Hercegovini najmlađi Hafiz. Ja sam danas posebno ponosan pošto ovo i moj džemat i moj mekteb, ja sam u istoj ovoj džami njegovih godina bio za našim imamima koji su danas ovdje. Eto, za mene je vrlo poseban dan. Kad bih mogo svijet bih probao. Ovako, onaj, ovo je Efendija, htjel bi njega da pitamo par riječi da nam ukratko kaže o čitavom ovom procesu. Ovako, Suhejb Česović je mladić kojeg Allah počastio pre svega sa izuzetnom inteligencijom i alhamdulillah uputom. I to ta dva spoja kad se desi, ta kombinacija, ako boda mora da urodi nekim rezultatom. Kod njega se to alhamdulillah desilo. Ja sam na kraju kao Muhafiz imao ulogu prije svega da ga preslušam ono što učio godinama sa svojim roditeljima i sa drugim mualimom i sa drugim Hafizima. Prvi put kad sam ga čuo, odmah sam znao da će ako boda da bude veliki potencijal po pitanju učenja Kur'ana i da u njem čuči veliki, da kažem, veliko dobro kada je pitanje učenje Kur'ana, hifz i tako dalje. I alhamdulillah nismo imali problema, preslušao sam ga, pripremio za komisiju, dao mu neke savjete, bio mu psihološka, moralna podrška, izašao mu susret sve što je trebalo i sama činjenica da je komisija bila zadovoljna, da su svi bili oduševljeni njegovim našom učenjem, ukazuje da ga Allah počasti jako memorijom, redovnim učenjem, istikametom, ustrajnošću. Molim gospodara da njegovu ostalu braću, jer su njihove kući općenito uči Kur'an, da i njih učini da bude od čuvara Kur'ana i da bude zadovoljan sa njim, sa njegovom braćom, njegovim roditeljima i na danu kad se sa njima kogu da sretimo. Eto, hvala. Hafize, hoćeš na ti što reći? Ma, eto, sad dovoljno, hvala Allah.
na svemu onaj što podare da naučim ovo, zahvaljujući roditeljima, muhafizima i ostalima koji su mi onaj pomogli. Osjećaj je lijep danas. Prelijepo, stvarno. Šta poručuje omladine danas? Pa poručuje bi današnje omladine da onaj, ostave se svi zala koji postoje na ovim ulicama, a da, onaj, da se uvati Allahove knjige, da proučavaju, da uče i da rade po njoj. Jer to će ispast na ovom svijetu i na budućem svijetu, ako Bog.